Precrtna stanica Usora finansiraće se kreditnim sredstvima u iznosu od 1.700.000 maraka, dok će UNDP u početnoj fazi izdvojiti 100.000 maraka, a poslije će izdvojiti još toliko sredstava, rekao je nakon potpisivanja sporazuma gradonačelnik Doboja Obren Petrović. Kako je rečeno, izgradnja ove precrtne stanice važna je za upravljanje površinskim vodama u Doboju, ali i u smanjenju rizika od ponovnih poplava koje su pogodile ovaj grad u maju 2014. godine. Ono što je moja želja u narednom periodu zajedno, znači s UNDP-om, uradimo u potpunosti kanalizaciju i normalno kolektor, jer kolektor košta 2,5 miliona, a kanalizacija ukupna košta oko 6,5 miliona, a izuzmanje zemljišta oko 12 miliona. Tako da se radi o velikom projektu, sigurno bez UNDP-a i bez vlade Republike Srpske vrlo teško možemo završiti ovaj projekat. Tako da se ja nadam da ovo je jedan početak i da iduće godine ćemo imati završen i kanalizaciju i kolektor. Nakon poplave iz 2014. godine UNDP je realizovao nekoliko kapitalnih projekata na području ove lokalne zajednice. Sve ukupan iznos koji je UNDP ovdje implementirao, odnosno na čijem je provođenju radio, a koji uključuje sredstva raznih donatora, primarno Evropske unije i švedske vlade, iznosi oko 15 miliona maraka. Očekuje se da će početkom septembra biti okončana tenderska procedura kako bi se mogli započeti radovi na izgradnji ove precrpne stanice Usora.